nesreći koja se jutros nešto posle 4 sata dogodila u rudniku mrkog uglja Soko kod Sokobanje, poginulo je 8 rudara, a 18 je povređeno, saopštilo je Ministarstvo rudarstva i energetike. Trojica rudara zadobila su teže telesne povrede, jedan je prebačen u Niški klinički centar, a ostali su sa lakšim telesnim povredama hospitalizovani u opštoj bolnici u Aleksincu i nalaze se van životne opasnosti. Potpredsjednica vlade, ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović obišla je rudnik u kojem se nesreća dogodila, izrazila saučešće porodicama stradalih rudara i naglasila da će im država pružiti svu neophodnu pomoć. Izraze saučešće uputili su direktori rudnika Resavica i Soko, kao i predstavnici sindikata zaposlenih. Prvo, moje iskreno saučešće porodicama poginulih rudara. Ono što hoću da kažem da je u trećoj smeni u 4 sata i 10 minuta došlo do takozvanog prodora metana prilikom redovnog procesa proizvodnje. U trećoj smeni bilo je 67 rudara, 18 rudara je povređeno, niko nije u životnoj opasnosti, nažalost, osmorica su preminuli. Još jednom želim da naglasim da nije bilo nikakve eksplozije, prosto se to zove u rudarskom žargonu proboj metana. Toliko za sada, detaljnije informacije dobit ćete kada nadležni državni organi budu sproveli istragu. Ovo je iznenadno se desilo, znači apsolutno u pitanju je viša sila, metan je prisutan u sloju, vrlo teško je uopšte pretpostaviti tako nešto. Mi imamo takav monitoring na rudniku da je ovo jedan najsavremenijih rudnika u Evropi. Bilo kakve promene kad se desi, gde se vrši se preventivne mere iz dela bezbednosti na radu. Ja bih u ime sindikata nezavisnosti i u svoje lično ime izjavio saučešće porodicama nastradalih i da poželim kolegama koji su povređeni da se što pre oporave. Pa ja bih u ime sindikata radnika javnog preduzeća Resavica i sindikata EPS-a, čiji smo mi deo, izrazio najdublje saučešće porodicama nastradalih radnika rudnika Soko i rudnika Aleksinac, pošto su 4 radnika iz rudnika Soko, 4 su iz rudnika Aleksinac. I kao i kolega, poželio bih povređenim radnicima brz oporavak i da se ovakve stvari više nikad ne ponavljaju. Velika je tuga. Poginulo je 8 rudara rudnika Soko. Jutro su 4:10 su se ugušili. Dakle, nije bilo nikakve eksplozije, nije ničega drugog bilo, jednostavno porast metana je bio tako visok da su se ugušili. Država će apsolutno svima pomoći, svim porodicama, sve što je potrebno. Svakako ćemo se sastati kao vlada u tom smislu, kao što će naravno i rudari čitave Resavice pomoći svojim kolegama koji su preminuli, odnosno pre svega njihovim porodicama. Iza 8 rudara ostalo je 12 dece, jedna beba koja se rodila početkom ove godine. Naša je obaveza da učinimo apsolutno sve za ove ljude, odnosno za njihove porodice i naravno da nikada ne budu zaboravljeni. Na osnovu 120 novovrđenih uzoraka u posljednja 24 sata na teritoriji grada Zaječara registrovano je 19 novih slučajeva zaraze virusom COVID-19. Broj hospitalizovanih pacijenata inficiranih ovim virusom na infektivnom odeljenju zdravstvenog centra je 10, a njih 6 je na kiseoničkoj potpori. U Zaječaru je danas stiglo novo vozilo hitne službe iz donacije Ministarstva zdravlja. Opremljeno najsavremenijim uređajima za hitnu medicinsku pomoć, ovo vozilo podići će kvalitet zdravstvene zaštite, a i znatno će uticati na bezbednost zaposlenih u ovoj službi. Poslednje novo vozilo Zaječarska hitna služba dobila je pre 20 godina, zato je ovo, prema rečima zaposlenih, poseban dan za službu, koja se poslednjih godina suočava sa problematičnim vozilima u voznom parku. Ovo je savremeno opremljeno vozilo sa svim mogućim stvarima koje su potrebne za održavanje života tokom transporta, za pružanje više životne potpore i tako dalje. Znači, bukvalno ima sve u njemu, ima i defibrilator, i EKG aparat, aspirator, tačnije sve ono što treba da bi jedan kritično oboljeli, odnosno teško povređeni pacijent bio održavan eventualno u životu u toku transporta do zdravstvene ustanove.
U Zaječarskom domu zdravlja zahvalni su što je Ministarstvo zdravlja prepoznalo potrebe naše ustanove koja sa jednim vozilom hitne pomoći u smeni pokriva grad i 40-ak sela. Mi smo dobili jedno savremeno sanitetsko vozilo koje u sebi sadrži najsavremeniju medicinsku opremu koja će znatno poboljšati i podići kvalitet pružanja zdravstvene zaštite svim našim stanovnicima, a i znatno uticati na bezbednost naših zaposlenih na poslu. Rukovodstvo zdravstvenog centra u Zaječaru najavljaju uskoro dolazak nove medicinske opreme za dijagnostiku i transport teških bolesnika. U ponoć je počela izborna tišina uoči parlamentarnih, predsjedničkih i lokalnih izbora koje će trajati do nedelje 3. aprila u 20 sati kada se zatvaraju biračka mesta. Za vreme predizborne tišine zabranjeni su izborna propaganda, održavanje javnih skupova i objavljivanje procene izbornih rezultata. Tokom izborne tišine na biračkom mestu i na 50 metara od njega zabranjeno je isticanje simbola i propagandnog materijala učesnika u izborima. Biračka mesta biće otvorena u nedelju u 7 ujutru, a zatvorena u 20 sati. Birači će na vanrednim parlamentarnim izborima moći da glasaju za 19 lista, za 8 predsjedničkih kandidata, a Republička izborna komisija dužna je da zvanične rezultate izbora saopšti najkasnije do 7. aprila u 20 časova. Na kasno-antičkom lokalitetu Felix Romuljana danas je zvanično počela turistička sezona. Vodiči na ovom arheološkom lokalitetu bit će na usluzi posetiocima od 9 do 17 sati, a lokalitet će biti otvoren od 8 do 20 sati. Kako su najavili iz Narodnog muzeja u Zaječaru, svečano otvaranje turističke sezone na Carskoj palati bit će održano kada to vremenski uslovi dozvole. Povodom obeležavanja Svetskog dana dečije knjige 2. aprila, sutra od 12 sati u Zaječarskoj biblioteci Svetozar Marković biće priređena izložba knjiga Duška Radovića i dečijih crteža na temu Strašan lav, kao i igrokaz Kako su nastale ružne reči u izvođenju polaznika Art and Soul studija, a sve u čast 100-godišnjice od rođenja našeg velikog pisca i novinara Duška Radovića. Dečije odeljenje i čitalište biblioteke sutra neće raditi, a zbog nestabilnih vremenskih prilika izložba i igrokaz biće održani u prostorijama biblioteke. Predstavnici Asocijacije za razvoj grada Bora i Evropski Majdanpek predstavili su u Centru za kulturu u Majdanpeku rezultate anketiranja 600 građana iz ove dve opštine, a u okviru projekta podržanog od strane Zaječarske inicijative Nacionalni prostorni plan, znate li šta to znači za vas? Cilj ovog upitnika, čiji su rezultati pokazali da 3/4 ispitanika nije znalo o kakvom dokumentu je reč, dok je samo 5% ispitanika upoznato sa dokumentom, bio je uvid u nivo zainteresovanosti građana Bora, Majdanpeka i okoline za prostorni plan Republike Srbije od 2021. do 2035. godine, kao i nivo upoznatosti sa sadržajem i mogućim efektima i posledicama ovog plana na njihovo neposredno okruženje. Ovaj izveštaj koji smo mi sad anketom uradili i sve podatke koje smo dobili, oni dokumentuju prilično realno stanje stvari u ovoj oblasti, koje više ili manje može biti vrlo reprezentativno za nivo čitave Republike. Mi nameravamo sada na osnovu tih validnih podataka da tražimo dalje podršku kako bi ovakve procese i informisane građane i edukaciju i obuku kako se uključuju za ovakve procese, kako se na kvalitetan način mogu da daju svoj doprinos i uključivanjem da poboljšaju kvalitet tih dokumenta koji se izrađuju. To je ono što nam je pre svega cilj. Fudbaleri Timoka sutra na Kraljevici igraju sa ekipom grafičara iz Beograda. Meč 29. pretposlednjeg kola drugog dela prvenstva počeće u 16 sati. U poslednjem meču pred doigravanje zaječarski prvoligaš će 10. aprila gostovati u Bačkoj Palanci i igrati sa ekipom AFK Bačka. Posle toga Timokovcu u borbi za opstanak u prvoj ligi Srbije očekuje još 7 utakmica sa ekipama iz drugog dela tabele. U sportskoj hali na Kraljevici sutra će ljubitelji rukometa moći da uživaju u duplom programu. Prvo će od 16 sati rukometaši Zaječara u meču 18. kola prve lige Istok grupe A ugostiti ekipu Sloge iz Petrovca na Mlavi. Potom će od 18 sati i 30 minuta rukometašice Zaječara u utakmici 17. kola Super B lige sastati se sa timom Petrova Radina iz Novog Sada. Na istoku Srbije sutra umereno do pretežno oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom.
duvaće umeren do jak jugozapadni vetar. Minimalna jutarnja temperatura 12, a maksimalna dnevna do 19 stepeni, krajem dana i uveče u osetnijem padu.